Almer Mekić iz NVO Euromost iz Bijelog polja, jedan od organizatora tamošnjeg protesta, prijeti ispred redakcije dnevnog lista Dan da će da se spali ukoliko mu taj medij ne objavi reagovanje. Danas je podgorički dnevnik Dan objavio da je Almer Mekić radio za odbjeglog pljevljaka Darka Šarića, koji je optužen za šverc više od 2 tone kokaine iz Južne Amerike. Mekić kaže da Vanja Ćalović, izvršna direktorka Mansa i biznismen Vesko Barović vode harangu protiv njega kako bi se izborili za vlast, pa i po cijenu da unište jednu radničku porodicu. NVO Euromost je podnijela krivičnu prijavu protiv Vanje Ćalović i još nekih lica iz Mansa, Vanjinog brata Igora i Veska Barovića zbog pranja novca, primanja i davanja mita i utaje poreza. Mekić tvrdi da je Vanjin brat dobio stan od Barovića. Na osnovu prozivke Vanje Ćalović u jučerašnjem listu Dana, znači poslali saopštenje koje oni nijesu da nas objavili. Znači, zato što smo u tom saopštenju povezali gospođicu Ćalović i Vanju Ćalović i Veselina Veska Barovića, a što ćemo vam dati sad i kroz krivičnu prijevu koju smo podnijeli specijalnom tužilaštvu proti 5 lica, među njima glavnog organizatora Veselina Veska Barovića, pa će Vanja mora da odgovori zbog čega je, kako je mogao Vesko Barović da pokloni njenom bratu stan, i mora će da odgovori zbog čega je napala, znači, mene dan prije protesta, zbog čega nije sačekala 2 dana posle protesta, pa da napadne noj protesta, što je bilo očigledno cilj da nekoga iz državne bezbjednosti ili iz vlasti obraduje s time što će rasturiti protest u Bijelom polju. Znači, protest se nastavlja, ja ću ovdje da ostane zajedno sa suprugom, dok, znači, ako treba da se spalimo, spalimo, dok ne dođe glavni urednik.